Po svemu sudeći, Grčkoj će kao preduslov za novu finansijsku injekciju biti postavljeni takvi standardi koje ne samo Grčka, već i mnogo zdravije ekonomije ne bi mogle da podnesu, posebno ne u ovom trenutku. Najnoviji od uslova, koji se istina nezvanično pominje, jeste radna nedelja u trajanju od 6 dana. Iz Brisela izveštava Elvir Bucalo. Ako je vjerovati glasinama koje se ovih dana čuju u Briselu, a dolaze iz izvora bliskih međunarodnoj trojki, zauzeto je grčkim pitanjem, jedan od preduslova koji će Atini biti ovih dana predočen je da Grci od sada, umjesto 5, rade 6 dana u sedmici. To bi, smatraju autori prijedloga, trebalo povećati grčku produktivnost i pomoći zemlji da što prije stane na svoje noge. Vjeruje se da je posljednja sugestija trojke, koju sačinjavaju predstavnici Evropske komisije, Evropske centralne banke i Međunarodnog monetarnog fonda, dolazi kao rezultat dosadašnjih loših rezultata grčke vlade na reformi tržišta rada. Po sistemu, ako ne znate vi, mi ćemo vam pokazati kako. Trojka planira smanjenje pauza za odmor, sati između smjena i sl., stvarajući prostor da Grci rade više kako bi se izvukli iz duboke dubioze. U sve ovo, ključna činjenica na kratke staze je, ukoliko trojka ne bude zadovoljna grčkom kooperativnošću, neće biti ništa ni od 31 milijarde eura, koja čeka kao naredna finansijska injekcija Atini, neophodna da bi se isplatila prispjela dugovanja. I sve to u zemlji u kojoj postoci nezaposlenih rastu svakodnevno, kao i recesija, koja je prema posljednjim podacima dublja za 4% nego što se to doskora računalo. U Europskoj komisiji ne potvrđuju niti demantuju postojanje takve direktive grčkoj vladi. Nisam u stanju da potvrdim ove izvještaje. Mogu reći samo da su u toku ozbiljne reforme u Grčkoj. Komentari će morati da pričekaju izvještaj trojke i konačnu riječ Eurogrupe o tome. U isto vrijeme, kritikujući birokratski pristup rješavanju krize, okrenut samo ciframa i profitu, predsjednik Evropskog parlamenta danas upozorava. Mislim da sve nas više interesuje svijet financija i banaka nego naša vlastita djeca. Ako je tako, nećemo moći vratiti povjerenje i istovremeno narušavamo osnove socijalnog mira. Sasvim je jasno da se nešto u Evropskoj uniji mora ozbiljno mijenjati kada je riječ o pristupu i rješavanju krize. Njenom gašenju ne pomaže samo upumpavanje novca i birokratske mjere. Korak više, prema održivom razvoju ono što bi pomoglo Grčkoj, vjeruju nezavisni eksperti, i ne samo Grčkoj, što bi bilo sastavni dio evropske formule trajnog okretanja leđa ovim teškim i neizvjesnim vremenima. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.